Evo, na kraju mandata prethodnog saziva Skupštine opštine Velika Plana, danas smo u prilici da objavimo i zakazivanje nove konstitutivne sednice za lokalnu samoupravu u opštini Velika Plana. Po statutu Skupštine opštine Velika Plana, po članu broj 6, u roku od 15 dana od dana objavljivanja rezultata, u obavezi smo da sazovemo konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Velika Plana, a na osnovu člana 87 stav 1 Zakona o lokalnoj samoupravi, taj rok od dana objavljivanja rezultata je 60 dana. Tako da danas, 31. sazivam sednicu Skupštine opštine Velika Plana sa dnevnim redom koji će glasiti potvrđivanje mandata odbornika Skupštine opštine Velika Plana, izbor predsjednika Skupštine opštine Velika Plana, izbor zamenika predsjednika Skupštine opštine Velika Plana, postavljanje sekretara Skupštine opštine Velika Plana i peta tačka, izbor predsjednika i zamenika predsjednika opštine Velika Plana i članova opštinskog veća. Sednica je zakazana za 27.6. sreda 2012. godine u 10 časova u prostorijama Doma omladine. Ovo će normalno dobiti svi odbornici. Ja koristim priliku ujedno da svim dosadašnjim odbornicima se zahvalim na dosadašnjoj saradnji, na, nadam se, uspešnom radu Skupštine opštine Velika Plana, da im poželim sve najbolje u daljem životu, a novim odbornicima koji će formirati opštinu Velika Plana, da poželim mnogo uspeha u radu i uspešniji rad nego što su imali odbornici u prethodnom sazivu. Normalno da je još uvek u pitanju dogovor kako i na koji način će se formirati skupštinska većina i ko će koju funkciju znači zauzeti u opštini Velika Plana, normalno shodno i izbornim rezultatima. Vi ste sa izbornim rezultatima većinom upoznati svi, ali nije na odmet da se pomene da je sa liste koje su bile na ponuđene biračima, znači bilo ukupno 7 lista, da je lista Demokratske stranke Srbije osvojila ukupno 14 mandata, lista Demokratska stranka LDP, SDP, Zeleni Srbije, DR Ivo Đinović osvojila 8, izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije i Jedinstvena Srbija osvojila 8 mandata, izborna lista broj 4, grupa građana Dveri za život Velike Plane, ostala je bez mandata, izborna lista broj 5, Srpska radikalna stranka DR Aleksandar Martinović, ostala je isto bez mandata. Izborna lista broj 6, Pokrenimo Veliku Planu, Tomislav Nikolić, Srpska napredna stranka, Pokret snaga Srbije, braća Karić, osvojila ukupno 7 mandata. I izborna lista broj 7, grupa građana Ujedinjeni regioni Srbije, za naše mesto osvojila je 2 mandata, što čini ukupno 39 odbornika. Da je izlaznost bila u procentima negde oko 54%, tako da su znači, izborni rezultati proglašeni, kao što sam već i rekao, 17. maja i na osnovu toga su se stekli uslovi da se zakaže i nova konstitutivna sednica. Kao dosadašnji predsednik Skupštine opštine, znači, koristim priliku da u zakonskom roku, koji je znači primeren, zakažem danas sednicu Skupštine opštine, normalno u onom zakonskom roku koji podrazumeva 60 dana, znači krajnji rok bi bio 17. juli, znači sednica se zakazuje 27.6. 2012. godine.